Telo ove bravarske stege je napravljeno od sivog liva. Čeljusti su od ugljeničnog čelika, kovane i termički poboljšane. Uni-Pro vođice omogućavaju precizno kretanje pokretnih delova stege. Povlačenjem ručice, sistem brzog pomeranja omogućava da se postavljanje radnog predmeta u čeljusti stege vrši veoma efikasno. Ravna površina stege za oslanjanje može se koristiti kao radna površina. Ova stega također ima fiksne čeljusti za prihvat cevi. Na stegu se može postaviti obrtno postolje koje se rotira za 360 stepeni. Stega Iron Gator sa brzim sistemom pomeranja izdvaja se zbog svog modernog dizajna i izuzetne trajnosti.